Univerzitetskoj bolnici Foča nakon 60 godina od izgradnje u toku je rekonstrukcija i uvođenje energetske efikasnosti. Završena je prva faza na prvom paviljonu za koju je vlada Srpske izdvojila oko 2 miliona maraka, u kojoj su zamijenjeni prozori i vrata, krov, postavljena termofasada i instalirani kotlovi koji će zagrijavati prostor prirodno obnovljivim gorivom. U toku je obnova preostala tri paviljona za što je obezbijeđeno 2 miliona maraka. Zaista sam ponosna i srećna što je objekat u prvoj fazi završen onako kako je ugovorom propisano, a ovdje nam je danas i izvođač drugi ove druge faze i on garantuje da u ugovorom predviđenom roku, to je najkasnije za 6 mjeseci, bit će završen. I ovaj objekat, a vremenske prilike u svakom slučaju idu u prilog tome. Tako da nama ostaje kao menadžmentu, upravnom odboru da napravimo lift prvog paviljona i da nadogradimo dva sprata na C i D. To će biti obaveza bolnice.